ste na putu vašeg profesionalnog uspjeha, izgradnje stalne saradnje i komunikacije. This year, for the third time, diplomats coming from 29 countries of 3 continents have met here in Montenegro to discuss and learn. Ove godine, i to po 3. put za redom, diplomate koje ovog puta dolaze iz 29 različitih zemalja sa 3 kontinenta okupile su se ovdje u Crnoj Gori kako bi razgovarale i naučile više o regionalnoj saradnji. Vjerujemo da ovakav projekat zaista predstavlja jedno od najuspješnijih partnerstava koje se izgrađuje upravo ovdje u regionu jugoistočne Evrope, a to predstavlja naš zajednički uspjeh. We are extremely grateful to all participants, you young diplomats. Zaista smo zahvalni svima vama, svim učesnicima, mladim diplomatama. Vaše prisustvo zaista snažno govori o vašem uvažavanju i za našu zemlju koje vi pokazujete prema našoj zemlji, ali također i posvećenost osnaživanju veza, prijateljskih veza i veza saradnje među svima nama. I firmly believe that by having people met in the format of this school, getting to know each other and building personal relationships. Zaista čvrsto vjerujem da način na koji se ljudi okupljaju na skupovima ove vrste, mogućnost da se upoznaju i da grade lične odnose, time što se stvara kultura dijaloga i povjerenja u jednom dobrom okruženju i u dobroj atmosferi, u kojoj se rješavaju i u kojoj se razgovara o veoma različitim pitanjima, čak i onim najtežim, na jedan konstruktivan i pozitivan način. Ova vrsta dijaloga, kakvu ste imali, kakvu ste gradili među sobom tokom ove ljetnje škole, podrazumijeva veći značaj i pridaje joj se veći značaj kada se uzme u obzir da se kroz ovu školu stvara mreža diplomata sa raznih adresa širom svijeta, čiji svakodnevni rad je presudan za održavanje komunikacije i dobre saradnje među našim vladama i među našim zemljama. From the beginning, I want to say that we are very satisfied how it has happened. Zaista želim da podijelim sa vama svoje oduševljenje tom mogućnošću da vam se danas obratim na zatvaranju ove 3. ljetne diplomatske škole koja se odigrava ovdje u Crnoj Gori. Dozvolite mi prvo da izrazim svoje zadovoljstvo budući da po vašim licima sudeći mislim da ste uživali u ovoj školi kako sam vam i poželio tokom uvodne ceremonije. I pričinjava nam posebno zadovoljstvo činjenica što je ova škola ovog puta okupila mnogo veći broj učesnika i to kako se tiče samog broja učesnika sa jedne strane, ali isto tako i broja zemalja iz kojih dolaze. We also know that in international relations. Isto tako smo svjesni činjenice da u međunarodnim odnosima, ali isto tako i u odnosima u okviru regiona postoje brojna pitanja za čije rješavanje je potrebno jako puno dijaloga, diskusije i saradnje. And again to highlight that the topic of this year, summer school, regional cooperation. I još jedan put bih želio da naglasim da je zaista tema regionalne saradnje kao ključna tema oko koje se vodila diskusija i predavanja tokom ove ljetnje škole za mlade diplomate zaista srećno odabrana. To je tema koja je jako relevantna i koja je u pravom trenutku odabrana za mnoge zemlje koje su zastupljene na ovoj školi i za mnoge regione svijeta koji su predstavljeni na ovom skupu. Finally, let me say that as we know, there are very many definitions of diplomacy. I iako postoje brojne definicije diplomatije, dozvolite mi da se pozovem samo na jednu od njih koja govori da je to jedna vještina vođenja međunarodnih odnosa kao jedne igre u kojoj pokušavate da ostvarite i svoje ciljeve i nadam se da je takva diskusija koja je vođena ovdje na ovoj ljetnjoj školi tome doprinijela.